U sklopu programa Dani sjećanja na genocid u Srebrenici u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona promovirana je knjiga Nastanak Republike Srpske od regionalizacije do strateških ciljeva 1991-1992. Knjiga je rezultat dugogodišnjih naučnih istraživanja saradnika Instituta za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava. O važnosti ove knjige te bitnim stvarima koje su autori htjeli iznijeti kako domaćoj, tako i međunarodnoj javnosti, rekao nam je više jedan od koautora knjige, dr. Muamer Džanović, naučni saradnik Instituta za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava Univerziteta u Sarajevu. Mi smo procijenili da, s obzirom da živimo svojevrsno vrijeme za narativ o periodu agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, relativizacije zločina, genocida, proslave 9. januara i tako dalje, je za našu najbližu prošlost, ali i uslijed svih tih pojava, da je važno da javnosti i akademskoj i uopšte javnosti u Bosni i Hercegovini i u svijetu objasnimo zapravo šta znači 9. januar, kako je došlo do proglašenja Srpske Republike Bosne i Hercegovine 9. januara, odnosno Republike Srpske, i s tim u vezi nas trojica koautora inkorporirali smo svoja višegodišnja naučna istraživanja i znanja i napisali ovo djelo. Koautor knjige je Jasmin Medić, naučni saradnik Instituta za istoriju Univerziteta u Sarajevu, ističe da je knjiga nastala analizom stotina hiljada dokumenata pretežno Haškog tribunala, ali su za potrebe ovog istraživanja koristili dokumentaciju Srpske demokratske stranke. Iako pod naslov knjige glasi od regionalizacije do strateških ciljeva 1991-1992, autori su obuhvatili širi istorijski kontekst. O vremenskom periodu koji su obuhvatili svojim istraživanjem, koautori Medić i Džanović kažu. Dakle, knjiga je podijeljena u 6 poglavlja. Prvo poglavlje govori o historijskom toku, dakle, od početka 19. stoljeća i jednoj jačanju srpskog nacionalizma, naročito nakon sredine 19. stoljeća, te kako se on manifestirao u 20. stoljeću. Dakle, raspad socijalizma u Europi i raspad Jugoslavije bila je prilika srpskim nacionalistima da na ruševnama zajedničke jugoslovenske države stvore veliku srpsku državu. Jedan, naravno, od prioritetnih ciljeva jeste bio da stvore državu srpsku zapadno od rijeke Drine. Dakle, mi smo došli do dokumenata koje, uvjeren sam, niko do sada nije koristio, do dokumenata Srpske demokratske stranke, dokumenata Skupštine srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Jedno poglavlje se odnosi na presretnute razgovore u kojima politički funkcioneri Srbije i Srpske demokratske stranke otvoreno, dakle, govore o tome kako će biti 300.000 mrtvih muslimana u Sarajevu, kako će Sarajevo biti Karakazan i tako dalje. Naravno, pravimo jako važan, jel, historijski osvrt, ali se fokusiramo primarno na 1991. godinu, dakle, na proces regionalizacije koja je bila na neki način uvod u proglašenje Srpske Republike, donošenje niza neustavnih odluka, i knjigu završavamo 12. majem 1992. kada je na 16. sjednici Skupštine Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, kada su proglašeni strateški ciljevi Srpskog naroda. Tematiku knjige Regionalizaciju Republike Srpske i ponovnu revitalizaciju nacionalnih ideja autori Medić i Džanović smještaju u današnji kontekst naglašavajući. Dakle, mi ovdje se bavimo onim što je proglašeno, što je, dakle, neustavno, što je nastalo, što je formirano u Holdeinu. Dakle, radi se on i sam pod naslov, dakle, od regionalizacije do strateških ciljeva. Dakle, ta regionalizacija jako je važna, njen sinonim je svakako neustavno djelovanje, zato što je na takav način Ustavni sud socijalističke Bosne i Hercegovine u novembru 1991. godine tu regionalizaciju, dakle, formiranje zajednica opština Srpske autonomne oblasti, proglasio nelegalnim, nezakonitim. S tim u vezi, dakle, mnogo vidimo sličnosti sa današnjim dešavanjem. A prije svega ono što je jako bitno i što mi govorimo u knjizi, dakle, Republika Srpska nije spontano nastala, dakle, još sredinom 80. godina su srpski orientalisti, demografi, književnici, novinari, političari iz pozicije i opozicije već pripremali teren za njeno stvaranje. Dakle, što se tiče opstanka Republike Srpske, dakle, ja sam čovjek koji to gleda sa realnog aspekta, dakle, dok god međunarodna zajednica ne odluči nešto drugo ovdje u Bosni i Hercegovini i na Balkanu, dakle, ništa se ovdje neće promijeniti. Mi živimo u jednom periodu u kojem nas neke stvari neodoljivo podsjećaju na 1991. godinu.
Dakle, srpski i hrvatski nacionalisti su kao i tada jedinstveni samo oko jednog, dakle oko podjele Bosne i Hercegovine, i mnoge stvari neodoljivo, dakle, podsjećaju na 91. godinu. Dakle, mogu otvoreno da kažem da postoji veća bojazan od podjele Bosne i Hercegovine nego od samog ukidanja entiteta. Knjiga Nastanak Republike Srpske od regionalizacije do strateških ciljeva 1991-1992 objavljena je u izdanju Instituta za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava i Instituta za istoriju Univerziteta u Sarajevu.